Poštovani gledaoci, pratite vijesti Srpske televizije. Nakon izjave člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakira Izetbegovića, koji je kazao da će Bosna i Hercegovina priznati jednostrano proglašenu kosovsku nezavisnost, što je, kaže, i dosad trebalo da učini, direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić poručuje da je izjava Izetbegovića skandalozna. Predsjednik Republike Srpske upozorava da se Bakir Izetbegović miješa u unutrašnja pitanja Srbije. Izetbegović je srpski neprijatelj broj 1, kaže Milorad Dodik. Ministar odbrane u srpskoj vladi Aleksandar Vulin je izjavio da član predsjedništva BiH Bakir Izetbegović zna da za priznanje Kosova i Metohije nikada neće dobiti podršku Srba i da do njega neće doći, te da Izetbegović svojom izjavom prijeti da ozbiljno destabilizuje Bosnu i Hercegovinu, ali i čitav region. Izjava Bakira Izetbegovića da će Bosna i Hercegovina priznati nezavisnost Kosova govori o licemjerstvu sarajevske politike, rekao je član predsjedništva BiH Mladen Ivanić. Potpredsjednik Nove srpske demokratije Slaven Radonović poručuje takozvanoj građanskoj opoziciji da je Demokratski front spreman za akciju, odnosno za sve oblike borbe protiv aktuelnog crnogorskog režima. Na sve pristajemo, osim na zamajavanje građana jalovim bojkotom parlamenta bez dodatne akcije, odnosno da čekamo izbore 2020. godine, kazao je Radonović. Glavni ljekar u pritvorskoj jedinici Haškog tribunala Paul Falke zabranio je posjete ljekara generalu Ratku Mladiću do izricanja presude, rekao je za Srnu generalov sin Darko Mladić. Mladićeva porodica i odbrana ističu da je on pretrpio više moždanih udara, ali da to haški ljekari kriju i da mu je zdravlje ozbiljno ugroženo. Presuda u postupku koji Haški tribunal vodi protiv generala Ratka Mladića trebalo bi da bude izrečena 22. novembra. Najmanje 450 osoba je poginulo, više od 7000 povrijeđeno u snažnom zemljotresu na iransko-iračkoj granici. Spasilačke ekipe i dalje tragaju za desetinama ljudi zatrpanim ispod ruševina kuća u gradovima i selima u planinskoj oblasti zapadne provincije Kermanšah, koja se graniči sa Irakom. Saradnja Rusije sa Turskom i Iranom daje konkretne rezultate u Siriji i stvara uslove da se tamo otpočne dijalog, izjavio ruski predsjednik Vladimir Putin poslije razgovora sa turskim kolegom Recepom Tayyipom Erdoganom, koji su trajali više od 4 sata. Severna Koreja žalila se Ujedinjenim nacijama povodom udruženih vojnih vježbi Sjedinjenih Američkih Država i Južne Koreje, opisujući ih kao najgoru situaciju ikada. Danas u Crnoj Gori pretežno oblačno vrijeme, povremeno uz kišu, ponegdje mogući grmljevina. U višim planinskim predjelima na sjeveru susnježica i snijeg. Vjetar slab do umjeren poslije podne, u toku noći mjestimično pojačan i jak istočnih smjerova. Maksimalna temperatura za danas do 19 stepeni. Bile su to vijesti Srpske televizije. Zahvaljujemo na pažnji uz podsjećanje da više informacije možete pročitati na našem portalu srpskenovinecg.com. Ugodan dan.